أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, na nebrojenim blagodatima kojima nas je on počastio. Allaha dželešanuhu na samom početku molimo da nas počasti, da te blagodati cijenimo kroz njihovo trajanje, a da nas zaštiti od dana kada ćemo neku od blagodati spoznati samo zato što smo izgubili. Allahume amin. Salavate, selam, mir i spas neka su na Allahu, poslanike, miljenike Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede radeći dobra djela, slijedeći poslanika sallallahu alaihi wa sallam sve do dana sudnjega. Neka je hvala uzvišenom Allahu koji nas je počastio jednim kuranskom principu, a koji glasi la in shakartum la azidannakum, ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati, kaže Allah uzvišeni. Draga moja braćo i cijenjene sestre, mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima, riječima, dijelima, govorom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i zbirkom hadisa od imama Buharije njegovim sahihom. I prije nego što pročitamo današnji hadis 843. do kojeg smo i došli, ja vas zamolim da se jednom dovom ili fatihom sjetimo imama Buharije čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridan ilah il fatih. Allah uzvišeni u svojoj knjizi kaže: Estaizu billah, ja ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kathira wa sabbihuhu bukrata wa asila. O vi koji vjerujete, Allaha mnogo spominjite i ujutro i naveče ga veličajte, kaže Allah uzvišeni. U drugom kuranskom ajetu Allah uzvišeni kaže: A kada namaz završi, Allaha spominjite stojeći, sjedeći i ležeći. Subhanallah, zanimljivo je primijetiti da svaki ibadet, osim jednog, svaki ibadet koji je Allah dželešanuhu propisao ljudima na ovome svijetu, ima svoje ili mjesto ili vrijeme kada će se obaviti. Pa znamo da namaz, jel tako, ima svoja vremena u toku dana kada ga možemo obaviti. Znamo da, jel tako, postoji određena vremena u kojima je mekruh klanjati. Postoji određena mjesta na kojima ne smijemo klanjati, poput mezara i nečistih mjesta i tako dalje. Postoji mjesec Ramazan koji možemo postiti samo u mjesecu Ramazanu. Vrijeme hađa, kada odlazimo, jel tako, na hađ. Zekat. Postoji vrijeme kada daje zekat, uslovi davanja zekata i tako dalje. Međutim, postoji jedan ibadet koji nema ni mjesta ni vremena. On je dakle sveobuhvatan, a to je zikr, to je spominjanje Allaha uzvišenog. Spominjanje, da spominjemo pa makar i samu riječ Allah, samo ime Allah. Pa da, do toga da kažemo subhanallah, elhamdulillah, Allahu ekber, la ilaha illallah, estagfirullah. Sve ove riječi su riječi zikra. Pa također riječi zikra je i sami Kur'an. Kao što Allah uzvišeni kazao, inna nahnu nezelne zikre. Mi smo objavili zikr. Mi smo objavili, dakle, Kur'an. Kur'an se također naziva zikr. I također na nama je obaveza kao muslimanima, kao vjernicima, da što više je Kur'an imamo na svom jeziku. Da što više je Kur'ana kada hodamo, kada narod bi nekada, jel tako, običan svijet bi pjevušio, neko bi zviždao, neko bi nešto radio na muslimanu, vjerniku, onaj koji je ambasador Islama kada izađe na ulicu, na nama je da svojim ustama da učimo Kur'an. Da Allaha, jeli, često spominjemo. Jer to je, dakle, jedini ibadet za koji Allah uzvišeni kaže da ga mnogo trebamo raditi. Da mnogo radimo, to je, dakle, spominjanje Allaha uzvišenog. I zato je ulema nas uči da nad ovom dunjalu, na ovom prolaznom svijetu, postaje samo dva puta. Postoji put za koji Allah uzvišeni kaže fethkuruni ethkurkum. Spominjite mene, vi se mene sjećajte i ja ću se vas sjećati. Subhanallah. To je jedan put. To je onaj put kojim idu muslimani, vjernici, oni koji znaju ko je njihov gospodar.
i koji znaju svoje obaveze. Fethkuruni ethkurkum. Onaj koji bude mene spominjao, ko spominje Allaha Đelešanuhu, kaže Allah će njega spomenuti. Subhanallah, zamislimo samo situaciju, onaj hadis Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam, kada nas on uči na koji način ćemo mi naš odnos sa Allahom uzvišenim da izgradimo. Pa kaže, kada mi spomenemo Allaha u sebi, i Allah nas spomene u sebi, subhanallah. Pogledajte koliko je to veličanstveno. Kada mi spomenemo Allaha na glas, kada kažemo ime Allah, subhanallah, elhamdulillah, i svaku riječ koja hvali i zahvaljuje Allahu, Allah će nas spomenuti na glas, subhanallah. Allah nas spomene na glas. Nas kao ovako griješna i sićušta i malehna bića, Allah drži do nas, i on nas spomeni. Pa kaže Allahov poslanik, ako mi Allaha spomenemo u društvu, kada smo nebitno sa jednim čovjekom ili sa 10 ljudi ili sa 1000 ljudi, ako spomenemo Allaha, onda će Allah nas spomenuti u društvu koje je mnogo bolje od našega društva. Subhanallah. Zamislite situaciju, Allah Đelešanu u društvu sa melekima. I on tebe i mene spomene zato što smo ti i ja njega spomenuli na ovome svijetu. Subhanallah, koliko je to samo veličanstveno. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem završava ovaj hadis, kaže, kada vi Allahu budete išli hodajući, Allah će vama ići žurići. U značenju, kada budemo doveli, tražili od Allaha, Allah će nam se što prije odazvati. Subhanallah. To je značenje ovog posljednjeg dijela ovog hadisa. Kada nekada dignemo ruke i tražimo od Allaha, naravno, ako je to dobro za nas u tom trenutku, da nam Allah to dadne, Allah će nam to ubrzati, to dobro. Dakle, nećemo morati da čekamo, Allah će nam ubrzati naše dobro, ali jeli, moramo prije toga da budemo od onih koji će mnogo, mnogo Allaha da spominju. Naš jezik uvijek mora biti vlažan zikrom. Dakle, uvijek da veličamo Allaha, da mu zahvaljujemo, da govorimo la ilaha illallah. Kada smo u društvu, pokušajmo i testirajmo sami sebe. Vidjet ćete ljude koji na prvu odreaguju sa psovkom, da nas Allah toga sačuva. Kada se iznerviraju, odreaguju sa psovkom, odreaguju sa riječima koje su negativne, koje su ružne. Sa druge strane vidjet ćete ljude, vjernike, koji kada se nešto naljute, kada budu isprovocirani, odreaguju sa riječima subhanallah. Odreaguju sa riječima Allahu ekber. Allah je najveći. Da ništa nije veći od toga što se desilo. Od svakog tog problema, od svake te muke i te gobe koja se desila, ti kažeš Allahu ekber. Allah je veći od svega toga. I na tom testu pokušajmo sami sebe da testiramo. Svako od nas. Kada se iznerviramo, kada smo u teškom stanju, kao što je poslanik kazao, sabur je pri prvom udarcu. Ako na prvom udarcu tvome bude nešto loše sa tvoga jezika, onda znaj da je to loše u dubini tvoje duši. A ako na prvu bude spominjanje Allah, zikr Allah, pa makar sama riječ Allah da kažeš, to će biti dovoljno, to će biti pokazatelja da je u dubini nas, ako Bog da, Allah Đelešanhu i svijest o njemu i njegovom veličanju. Sa druge strane, imamo put za koje Allah uzvišeni kaže nesullaha fenesihum. Oni su zaboravili na Allaha, pa je i Allah njih zaboravio. Subhanallah. Pogledajte kako su to teške riječi. Oni su zaboravili na Allaha. Pogledajte, kada bi mi danas vidjeli čovjeka, momka, mladića i djevojku, kojeg roditelji odhrani, kojeg roditelji odškoluju i sve mu dadu u životu, i on im se na kraju okrene leđa, bez da im se zahvali. Čak i radi ono što sa čime oni nisu zadovoljni. Kakva bi mi stav imali prema tom mladiću i djevojci? Kazali bi da on nije odgojen, da on ne valja. Bio bi kao primjer nečega što ne valja u društvu. Na isti način, zapitajmo se zaista, nemojmo da budemo od onih koji su zaboravili na Allah. U svakoj situaciji, kada ujutru ustanemo, neka prvo na našem jeziku bude bismillah. Kao što je Allah poslanik nas podučio, čovjek kada ustane, šeitan ima tri ona čvora, ali tako koja sveže. Pa jedan prvi od njih je koji spada kada čovjek ustane na desnu nogu i kaže bismillah. Drugi kada uzme abdest, a treći kada obavi namaz. I u tom trenutku tek, kada ustaneš sa bismilom, uzmeš abdest i obaviš namaz, tek si onda koliko toliko, kazali pod namazima, čist i siguran od šeitana. Dakle, za razliku od onog koji je ustao na lijevu nogu, koji nije abdestio i koji nije klanjao namaz. Dakle, mi smo daleko, daleko ispred takvog čovjeka. Tako da imamo na umu, dva su puta, fethkuruni, ethkurkum. Spominjite Allah i Allah će vas spominjati, nesullaha fenesijehum. Ako zaboravite na Allaha, i Allah će na vas zaboraviti, da nas Allah sačuva toga stanja. Kolika je vrijednost zikra i spominjanja Allaha uzvišenog, govori nam jedna situacija, jedna ovako emotivna i teška
ali u istu ruku ova ohrabrujuća situacija koja se desila kćerci poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Fatimi. Kada ona radi, ima velike, velike žuljeve na svojim rukama. Nije imala kućne pomoćnice, niti sluge koji bi joj pomogao nešto. Pa se ona želi svome mužu, Hazreti Ali, kaže, hajde da zamolimo Allahov poslanika, da nam pošalje nekog slugu, da nam dane nekoga ko će nam pomoći. Pa kaže njoj Hazreti Ali, a pitaj ga ti, tvoje babo, pitaj ga ti da nam pošalje nekoga. Pa Hazreti Fatima, da ju se Allah smili, odlazi kod Allahov poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i žali mu se. Kaže mu šta je muči. A kaže joj Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, hoćeš li, o Fatima, da te podučim nečemu što je vrijednije od bilo koje sluge i služavke i što je vrijednije od sedam nebesa, subhanallah. Kaže ona, o Allahov poslaniče, naravno da hoću. Pa je on kazao, kada hoćeš na večer da legneš, tri puta kaži, subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallahu, wa allahu ekber. Kaže, to ti je vrijednije nego bilo koji sluga ili služavka i bilo koliko nebesa i zemlje. Kaže, to ti je vrijednije od svega toga, subhanallah. I taj zikr Allah Đelešanuhu najviše voli. To je ono što mi čujemo u džami, kad je tako prije onog zikra, prije učenja ajetul kursije, kada mu jezin uči na glas. I zašto uči na glas? Ne bi li mi to naučili? Ne bi li mi to zapamtili? Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allahu wallahu akbar. Kaže Allahu poslanik da to učimo dakle tri puta prije spavanja. To je veoma kratko. Ovo sve stane u jednu minutu. Da sporo učimo i da razmišljamo o tome, sve moglo stati u jednu minutu. A pogledajte teret toga. Dakle, sedam nebesa da staviš na jednu stranu. I služavke i sluge koji će ti doći, pomoć oko tvoji da ne bi žuljeve na svojim rukama jeli nanio i oštetio svoje ruke. Te riječi, te četiri riječi, hamda i zahvali, veličanja Allaha Đelešanuhu su veće od svega toga. Subhanallah. Ovo sam samo htio da ukažem kolika je vrijednost i važnost samoga zikra. Današnji hadis se nalazi u poglavlju koji je pod naslovom Zikr poslije namaza. 843. hadis, već smo kazali. Pričao nam je Muhammed ibn Ebu Bekr, njemu Mu'temir, prenoseći od Ubejdullaha, on od Sumeja, ovaj od Ebu Saliha, a on od Ebu Hurere radijallahu anhu da je rekao. Vjerovjesniku sallallahu alaihi wa sallam došli su siromasi i rekli. Ljudi s mnogim imetkom dospjeli su kod Allaha na visoke položaje i postojano uživanje. Klanjaju kao što i mi klanjamo, poste kao što i mi postimo, a još imaju i višak imetka s kojim čine hodočašće i umru, idu u borbu i dijele sadako. Slušajte, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ispričat ću vam nešto, pa ako to prihvatite, stići ćete onog ko vam je umakao i neće vas moći poslije vas niko stići. Vi ćete biti najbolji koji ćete se naći među njima, izuzev oni koji budu to isto radili, kaže Allahov poslanik. I za svakog završenog namaza izgovorite po 33 puta subhanallah, elhamdulillah i Allahu ekber. Među nama je, kaže Ebu Hurere, nastalo kasnije razmimoilaženje i neko od nas reče, izgovarat ćemo subhanallah 33 puta, elhamdulillah 33 puta, a Allahu ekber 34 puta. Potom sam se obratio alejhi salamu i on mi reče, govorit ćeš subhanallah, elhamdulillah i Allahu ekber dok ne bude od svih njih 33. Vidimo da ovaj hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem govori o situaciji jeli nakon što završimo naš namaz, kao što je Allah uzvišeni kazao, kada namaz završite, onda Allaha spominjete. Dakle, propis jeste kada završimo namaz da proučimo ajetul kursiju. Jer je Allahov poslanik kazao da onaj koji posle svakog namaza prouči ajetul kursiju, da ga samo od dženneta dijeli smrt. Subhanallah. Onaj koji posle svakog namaza prouči ajetul kursiju, Allahu la ilaha illahu, kaže od dženeta, između dženeta njega samo se nalazi smrt. Kada preseli, Allah će ga počastiti ako Bog da dženetom. Ako to bude djelo, naravno, iskreno radi.
A zatim vidimo, dakle, da poslije namaza svako onaj ko obavi namaz dužan je da kaže, nije u obavezi naravno vađiba, ali je preporuka poslanika sallallahu alejhi ve sellem da 33 puta kaže subhanallah, 33 puta kaže elhamdulillah i 33 puta kaže Allahu ekber. A onda poslije toga će završiti riječima la ilaha illallahu vahdahu la sharika leh. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. O tome će biti, ako Bog da, riječi u narednom predavanju. Sličan hadis ovome također se navodi, gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje ashabe pa kaže da po 11 puta kažu Allahu ekber, 11 puta, 11 puta alhamdulillah, 11 puta la ilaha illallah i 11 puta subhanallah. I kaže, kada je poslanik to nasavjetovao siromašne ljude, oni su otišli i naravno nisu oni bili škrti u znanju, nego su odmah prenijeli ostalima. A ovi koji su imali više imetka, i kao što kažu u prethodnom hadisu, više su mogli da dijele sirotinji, da odlaze na umru, na hađ i tako dalje. Mogli su, dakle, da više rade dobre djela zato što su imali imetak. Došli su Allahov poslaniku pa su mu se požalili. Kaže, Allahov poslaniće, mi smo njima to prenijeli, ali oni su opet počeli da rade kao i mi. Sad i oni čine zikr i mi činimo, ali opet su nas prestigli jel, onome što je od imetka što im je Allah dao. Pa tada se Allahov poslanik nasmijao pa je kazao, to misleći da je imetak, je Allahova blagodat koju on daje onome kome on hoće. Subhanallah. Kaže Allahov poslanik, imetak je Allahova blagodat koju on daje onome kome on hoće. Dakle, ako te Allah počastio mnoštvo imetka, zahvali Allahu na tome. Ako te Allah malo uskratio imetak, znaj da je to sigurno dobro za tebe. Imamo onaj slučaj onog čovjeka kada je tražio od Allahu poslanika da mu Allahu poslanik čini dovu kako mu Allah njegov mal povećao, njegove ovce i krave i tako dalje. Pa poslanik je to odbio jer je znao da će ga to udaljiti od džamije. Međutim, on je insistirao na tome. Pa on poslanik je proučio dovu i Allah mu je dao da se njegovo krda i njegove ovce razmnožile. Pa kaže, prestao je da dolazi na početku jeli, u džamiju na namaz, pa kasnije je prestao da dolazi na džumu, pa nikako više nije dolazio u džamiju. Pa kaže, Allahov poslanik je odbio od njega da primi zekat. Pa kaže, kasnije kada je poslanik preselio, on je došao Ebu Bekru, međutim Ebu Bekr je kazao, ja neću da uradim ono što nije uradio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, nekada imetak u našim rukama, veliki, ogroman imetak, ne bi bio dobar. I zato ono što nam je Allah dao, trebamo Allahu da zahvalimo na tome. I zato nas je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio. A pogledajte subhanallah koliko su ti njegovi savjeti velikodušni. Koliko zadiru u naša srca. Subhanallah, kada je kazao u vjeri, dakle u islamu, u znanju, gledajte one koji su iznad vas. Gledajte one ljude koji su učeni, gledajte one ljude koji više hodaju, dakle više žive islam, koji imaju više namaza, koji su odlika. Dakle, izgledaju kao pravi muslimani, onako kako su ashabi izgledali. A mi možda nekad imamo tako neki propusta. Kaže Allahov poslanik, uvjeri njih gledajte, oni koji su iznad vas. Pa da se nekad i zastidite. Pa da kažeš, subhanallah, pogledaj onog čovjeka koliko se on druži sa Kur'anom. Pogledaj onog čovjeka kako je lijepo svoju djecu odgojio u islamu. Pogledaj ga, on ide na namaz. A gdje sam ja tu? Koliko ja dolazim na namaz u džami i tako dalje. A kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a kaže u imetku, u bogatstvu, gledajte one ljude koji su ispod vas. Jer kaže, to je način da budete zadovoljni i sretni. Subhanallah. Kada ti imaš auto koji je vrijednosti 10.000, kada vidiš da čovjek ima auto od 5 ili nema nikako, voda na biciklu ili pješke, onda ti kažeš, hvala Allahu na onom što me podari. Međutim, ako gledaš čovjeka koji voza auto od 100.000, naravno će se u tvojoj duši, jeli, mi smo insani, griješni, naravno će se u nama jeli, javiti to neki vid nezadovoljstva. I zato nas Allahov poslanik savjetuje i kaže jeli, da u vjeri gledamo ljude iznad. A u imetku gledamo ljude ispod sebe. I također, kada je riječ o tome, dakle, o imetku, kada smo spomenuli za siromahe u ovome hadisu, još jedna veoma važna stvar. Mi znamo da islam kada nešto zabrani, on dadne alternativu tome. Uvijek u islamu taj princip. Kada nešto zabrani, on dadne neku alternativu koja je dozvoljena jednu ili mnogo više njih. Zanimljiva situacija jeste kada Allah Dželešanu i njegov poslanik zabranjuju zavist. Dakle, zavist je bolest duše, ali ona može prijeći bolest tijela. Da čovjek se jednostavno razboli svoje tijelo zato što zavidi nekome na nečemu.
Subhanallah, pogledajte plemenitosti naše vjere i dini islama. Da je islam dozvolio zavist, ali samo u dvije situacije. Dakle, zavist je generalno zabranjena, jer Allah poslanik je zabranio. Ali kaže, samo u dvije situacije su dozvoljene zavist. Onaj čovjek koji uči Kur'an, kome Allah dao Kur'an, kaže Allah poslanik, dozvoljeno je da kažeš da je meni Allah dao Kur'an, da je meni dao kao što njemu, Kur'an, znanje i tako dalje. Kaže, ja bi rade kao što on radi. Subhanallah. To je prvi stepen kada je dozvoljeno čovjeku da zavidiš. I drugi stepen, kaže, kada je Allah čovjeku dao bogatstvo. Dakle, dao mu imetak, ali on taj imetak dijeli na Allahovom putu. Dakle, dijeli kao što su dijeli Abdurrahman ibn Auf, kao što je dijelio Hazreti Osman. Znamo, jel tako, da su po stotine deva znali da dadu dakle, u vojne pohode i tako dalje. Znamo Ebu Bekra koji dođe i sav svoj imetak dadne na Allahovom putu. Dakle, oni ljudi koji su bogati i, kaže, udjeljuju na Allahovom putu. Kaže, dozvoljeno da im zavidiš, ali na koji način? Da u sebi duboko osjećaš, kažeš Allahu, da si meni dao ovo ili da meni dadeš ovo, ja bi isto tako postupao. Ali imajmo na umu da ne upadnemo, draga moja braća i cijenjene sestre, u jednu zamku, u jednu spletku. Kada god čovjek kaže, ja bi uradio to i to, da imam to i to, znajte da će ga Allah staviti na to iskušenje. Često se zna desiti, jel tako, da čovjekovo dijete uradi nešto loše od komši, pa kaže da je moje dijete, ja bi njemu radio to i to. Nečija supruga uradi nešto loše, pa kaže da je moja supruga, ja bi radio to i to. I onda se desi situacija kada Allah te na isto to iskušenje stavi. To je Allahova pravda na ovome svijetu, subhanallah. Isto to iskušenje te stavi bujrom ono što si pričao jučer, da bi ti postupio tako i tako. Ajde da vidimo kako ćeš sada u ovoj situaciji da postupaš. Tako da imajmo na umu i ovoj situaciji. Kada nekome zavidimo na Kur'anu, moramo biti od onih koji uče Kur'an i koji se trude da budu kao oni. Ne dakle da ostavimo Kur'an po strani i da ga ne diramo, a da ljudima zavidimo. Niti onima koji su bogati, da mi jeli ostavimo rad i da njima samo zavidimo zato što su bogati. Dakle, Allahov poslanik je to nama lijepo objasnio. I na kraju, imajmo na umu, kada izgovaramo riječi subhanallah, kada izgovaramo riječi alhamdulillah, kada izgovaramo riječi Allahu ekber, la ilaha illallah, neka imamo u pozadini svojoj misli i u svojim srcima značenje tih riječi. Kada kažemo subhanallah, da to znači slava Allah, da slaviš onoga koji je najveći, onoga koji je jedini dostojan da ga slaviš ti na taj način. Kada kažeš alhamdulillah, da se zahvaljuješ Allah, meni uvijek bude na umu, kada god spomenemo riječ alhamdulillah, primjer Musa alejhi selama, koji pita Allah, Allahu, kako da ti zahvali na blagodatima. Jednostavno, nemam riječi, nemam djela koje bi ja uradio, ti zahvalim na svemu onome što si mi ti dao. Pa mu Allah uzvišeni kaže, o Musa, sad si mi zahvalio. Kada shvatimo da ne možemo Allahu zahvaliti na blagodati života, na blagodati upute, na blagodati iskrenih prijatelja koji su oko nas, Allahu se na tome ne možemo zahvaliti. Ne možemo to materijalno da saberemo pa da Allahu nekako isplatimo. To je nemoguće. E u tom trenutku kada shvatimo svoju nemoć, a Allahovu svemoć, u tom trenutku tek to je neki vid da smo Allahu neki način mali zahvalili. Kada kažemo Allahu Ekber, spomenuli smo, dakle, da veličamo svoga gospodara, da znamo da ništa nema što je veći od njega, da je on veći od svake naše tegobe, da je on veći od svega onoga što se općenito nalazi i što općenito postoji. Allah Dželešanu je iznad svega toga. I kada kažemo la ilaha illallah, da nema drugog Boga osim Allaha, da imamo svijest da samo gospodaru na srcu padamo, da samo njemu ibadet činimo. Kao što nas Allahu poslanik kaže, kada molite, molite od Allaha, a kada tražite, tražite od Allaha. Imajmo to na umu, draga braće i cijenjene sestre. Mi danas živimo u svijetu kada često molimo od ljudi, kada često tražimo od ljudi, a ostavili smo onoga koji je i tim ljudima dao koje mi molimo. Zato imamo to na umu, molim vas. Kada molite, kaže Allahov poslanik, slušajmo Allahov poslanika, slušajmo njegove savjete. Kada molite, molite Allaha, prvo padni na seđdu i Allaha moli. Digni ruke, prvo njemu svoju tegobu, svu svoju tugu, prvo njemu ispričaj. Pa da vidiš onako sutra, kroz dva heftu dana, kroz mjesec dana, kako će te biti situacija. Nemoj nikome drugome govoriti svoj problem. Kaže, kada tražiš nešto, traži od svog plemenitog gospodara, on će ti to sigurno dati. Zato kada završimo svoj namaz, stavimo sebi u običaj, stavimo sebi, hajde da kažemo, u adet. Iako je naravno to sasvim, to je ibadet, ovo je dio ibadeta. Ali uzmimo ga sebi u obavezu, da kada završimo namaz, to nije mnogo.
to je samo nekoliko minuta da izgovorimo 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah, 33 puta Allahu ekber. I da to završimo riječima la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zaista Allahu poslanik je kazao, ko to uradi na taj način, Allah će mu izbrisati njegove male grijehe, pa makar ih, kaže, bilo koliko morske pjene. Subhanallah. Ukucajte nekad na internetu morska pjena, da vidite kako to izgleda. To je u visinu nekoliko metara, u daljinu to je ogromno. Ali kaže, dakle, Allahu poslanik, pa makar bilo koliko, pogledajte kako nam slikovito on objašnjava te naše grijehe, naše propusta, svi ih imamo. I više nego ta morska pjena, sigurno. Ali Allahu poslanik kaže da će nam Allah izbrisati zbog tog malo truda što ostavimo poslije našeg namaza. Naravno, razmišljajući o svemu tome. Ja molim Allaha dželešanuhu da nas on uputi na pravi put, da budemo od onih koji će iskreno slijediti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da će iskreno slijediti njegove riječi i djela i ono sa čim je on došao i što je podučio svoje ashabe. I svo ono znanje koje mi učimo od naših učenih ljudi. Ekulu qavli hadha, wa astagfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.